Osim što predstavlja najlepši spoj arhitekture i umetnosti hrišćanskog istoka i zapada, manastir Visoki Dečani je jedinstveni po tome što se život manastira bez prekida odvija od 14. veka. Izolacija u kojoj se nalazi uticala je da se brastva manastira okrene obradi zemlje, gajenju stoke i proizvodnji sira, vina, meda. Tako je manastir samoodrživ u najvećoj meri, zahvaljujući sobstvenoj ekonomiji. Manastir je nekada imao 800 hektara, nažalost po katastru mi sad imamo 80 hektara, a opet svega 20 hektara koristimo što sad u katastru i oko tih 20 hektara se još uvijek sa opštinom da kažem sudimo jer komunizam je, komunisti su oduzimali pa nije ta zemlja vraćena na vrijeme. Mi imamo sve papire kad je zemlja i oduzeta i da je bilo u našem vlasništvu, međutim Vrhovni sud Kosova nam je priznao, taj njihov sud nam je priznao tu zemlju, mi smo dobili spor, ali nažalost katastar u dečanjima neće da prizna odluku Vrhovnog suda. Zbog toga, kaže Jeromonak Danilo, nije registrovano manastirsko imanje. Od obradivog poljoprivrednog zemljišta jedan hektar je pod voćnjakom, na pet hektara ispaša stoke, osam hektara je pod livadom, a šest hektara je pod žitaricama. Vodimo računa da što više uspijemo da proizvedemo stočnu hranu, jer to nam je problem da sa strane bi uvezli ili doveze, sad pogotovo iz Srbije, jer granica, htjeli mi to ne htjeli, de facto postoji. Svaki uvoz je zaista komplikovan. Kao verska ustanova oslobođeni su plaćanja poreza, ističi je Romanak Danilo. Međutim, sama papirologija na granici stvara velike probleme i zbog toga su se oslonili na sobstvene snage. Imamo znači, 22 Gov, grla govedi, to jeste 16 krava muzara i 6 priplodnih junica. Imamo stotinu ovaca muznih, to je pešterska pramenka, oplemenjena, 70 koza alpina, isto tako muznih. Tako da imamo živinu našu, nekih ne znam, 200 više, to i ne brojimo, 200 i nešto kokošaka. Tu imamo za sad dobar, što bi rekli u našem narodu, uljanik od 60 košnica pčela. Okolnosti su uticale da punih 17 godina jer omonak Danilo obavlja i veći deo poslova veterinara. Veterinara imam na, na telefonskoj liniji, imam veterinarku u Pančevo, Vesnu, Dakić, ovaj, s njom se uvijek konsultujem preko telefona, inače ovih, svih ovih 17 godina koliko sam ja ovdje, kažem možda bih mogao iz praksu i veterine glad da prođem. Što se tiče teljenja, krava, ne znam, liječenja, upala, preloma, ne znam, tako, tih nekih već manjih zahvata, to smo već savladali. Jeromonah Danilo kaže da je mu svako doba dana i noći u pomoć priskoči veterinar iz Peći, Albanac, kada su u pitanju zbiljnije intervencije. Manastir posjeduje vinograd u Velikoj Hoći, površine 6 hektara, koji će uskoro biti uvećen za 2 hektara. Posla na imanju ima puno, kaže Jeromonah Danilo, tako da su zaposlili ljude iz srpskih enklava i na taj način uspjeli da zbrinu desetak porodica. Manastirska imovina u više navrata bila meta napada Albanaca. Posvećena je šuma, kradena stoka, a u poslednje vreme ispisivane su i razne parole na imanju. Od 1999. godine, prema rečem jeromonaha Danila, do susednih dečana može se samo spratnju kosovske policije. Od iste godine, manastir čuvaju italijanske snage Hvora. Istorija se dakle ponavlja, jer su italijani čuvali manastir iz za vreme drugog svjetskog rata.